U skladu sa članom 138 Poslovnika o radu Skupštine opštine Šid, 40. sednica lokalnog parlamenta sazvana je po hitnom postupku. Redove Srpske radikalne stranke u lokalnom parlamentu napustio je odbornik Cvetin Aničić podnošenjem ostavke na ovo mesto iz ličnih razloga. Potom je usledilo usvajanje odluke o socijalnoj zaštiti opštine Šid. Glavna novina koja je danas ponuđena kroz odluku, novu odluku o socijalnoj zaštiti odbornicima opštinske skupštine je u tome da usluga za koju smo se opredelili, a to je lični pratilac deteta, u buduće se sprovodi, znači kompletna priprema i odvijanje usluge putem javne nabavke, odnosno odabira pružaoca usluge kroz javnu nabavku, odnosno kroz javni konkurs, gde se insistira na poštovanje zakona o socijalnoj zaštiti, a to je znači da to može da radi isključivo licencirana organizacija za tu uslugu socijalne zaštite. Do sada je bio slučaj da su to, kao i u drugim opštinama i lokalnim samoupravama Srbije, radili centri za socijalni rad, odnosno preko njih se radilo. Mi jednostavno moramo da se uskladimo sa zakonom naše države i ova odluka upravo je usklađivanje sa zakonom o socijalnoj zaštiti Republike Srbije. Da li to znači da će ti pratioci dolaziti iz drugih gradova, a neće biti angažovani ljudi recimo sa teritorije naše opštine? Ne, to apsolutno ne znači. Znači nešto drugo, da organizacija koja bude sprovodila i koja bude odabrana za pružanje usluge, znači licencirana organizacija, može da bude i sa naše teritorije, ukoliko teritorije naše opštine, ukoliko imamo takvu organizaciju, ukoliko je nemamo, na javni konkurs, javnu nabavku će se prijaviti one koji ispunjava uslove. Da li će on biti iz Šida, da li će biti iz neke sredine, iz okoline, to ćemo da vidimo, mi na to ne možemo da utičemo. Ali mi imamo već osobe koje su, znači naše dame koje su radile preko centra socijalni rad, one će biti ponuđene i one će da nastavile, one već imaju iskustvo, čak su neke i sertifikovane i tako dalje. I nema uopšte brige da će, ja mislim da će negde oko 8-9 po potrebi, jel, za 10 dece koliko planiramo da obuhvatimo uslugom, da će toliko taj broj da bude obuhvaćen naših njegovateljica koje su i do sada to radile. Javnim preduzećima javna rasveta, usluge održavanje, vodovod, standard i Zavodu za urbanizam usvojeni su izveštaji o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti programa poslovanja. Izveštaj direktora javno-komunalnog preduzeća Vodovod Aleksandra Jovanovića izazvao je aplauz prisutnih odbornika u sali. Što se tiče realizacije godišnjeg programa poslovanja javno-komunalnog preduzeća Vodovod, mogu da kažem da je bila pozitivna godina i da je evo prvi put u istoriji Vodovod vratio opštini 11 miliona, jer je bio pozitivan 22, znači 50% od svoje profita ili dobiti smo vratili opštini, a da nismo dobili ove godine ništa od opštine, već smo prebacili u investicije za ovu godinu. S obzirom da mandat izborne komisije opštine Šid traje 4 godine i da je postojećoj komisiji on istekao, na današnjoj sednici izabrani su novi članovi na čelu sa predsjednikom Milanom Filipovićem. U ustanovi za fizičku kulturu i sportsku rekreaciju Partizan, umjesto dosadašnjeg člana upravnog odbora Zorana Ljubojevića, izabran je Miroslav Kolarov. Također u komisiji za planove opštine Šid, umjesto dosadašnjeg zamjenika predsjednika Kristine Bašić, izabrana je Ivana Rudić.